Mladi volonteri u jedinstvenoj misiji Crvenog krsta u službi humanosti takmičili su se u 6 disciplina: trči, plivaj, trči, spasavanje u spasilačkim čamcima, bacanje užeta, simulacija spasavanja na vodi, spasavanje sa tubom i trka zastavice na plaži. Što se tiče takmičenja, nije bilo toliko teško da osvojimo ove nagrade. Spremali smo se nekih, da kažem, 2 meseca, 2-3 puta nedeljno smo imali te pripreme. I u suštini uz svo to spremanje bilo nam je dosta lagano da osvojimo sve ove nagrade i da budemo prvi u juniorskoj kategoriji. Samo takmičenje je bilo teško, ali s obzirom da smo imali pripreme koje su trajale preko 3 meseca, mi smo došli spremni i samim tim osvojili nagrade. Što se tiče priprema, bilo je zahtevno da se uklopimo jer smo imali rano ujutro ili kasno uveče pripreme, ali smo uspeli za nekih dva meseca da se pripremimo i osvojimo ovu nagradu. Nacionalno otvoreno takmičenje u spasilaštvu na vodi je održano 25. septembra u Beogradu na Adi Ciganliji, prvi put u Srbiji nakon 40 godina. Ovo takmičenje je vrhunac nacionalne kampanje bezbednosti na vodi koja se sprovodi pod sloganom Sport koji čuva i spasava živote. Na takmičenje je učestvovalo 130 takmičara iz 19 organizacija, udruženja i asocijacija Crvenog krsta Srbije. Takmičenje se sprovodilo u 6 disciplina. Što se tiče naše organizacije Crvenog krsta Kragujevac, učestvovalo je 8 volontera i naš stručni saradnik za delovanje u nesrećama. Crveni krst Kragujevac doneo je u naš grad 13 medalja, pehar za ekipno nastupanje i prvo mesto u kategoriji juniora. Iz budžeta grada za programe gradske organizacije Crvenog krsta na godišnjem nivou izdvaja se oko 30 miliona dinara i 5,5 miliona dinara za promocije, prevencije, akcije i manifestacije u zajednici. Pre svega moram da kažem da ovo nisu samo volonteri Crvenog krsta, ovo su naši superheroji, osvajači zlatnih medalja i jednog trećeg mesta bronzane medalje u lifesavingu, državnom takmičenju u spasilaštvu na vodi. I moram da pročitam njihova imena: pod rukovodstvom gospođice Ane Brakus, Dimitrije Nikolić, Kaja Živadinović, Lazar Klačar, Vuk Živanović, Miona Dragutinović, Iva Pešić i Iva Ristović su u službi humanosti i na putu čovečnosti. I imali smo tu čast da ih danas dočekamo i da im kažemo: deco, bravo, osvojili ste prvo mesto na državnom prvenstvu, uradili ste nešto što smo mi podržali od početka, tako što smo im obezbedili i besplatne termine na bazenima našim, omogućavajući da imaju bar one treninge i one mogućnosti koje predstavljaju neki minimum da bi obavljali ono što su kasnije i uradili. Kako je rečeno, Crveni krst Kragujevac želi da promoviše lifesaving, sportsku granu koja doprinosi da naši građani budu što bezbedniji na vodenim površinama.